Na sastanku potpredsjednika vlade i ministra trgovine, turizma i telekomunikacija Rasima Ljajića sa državnom ministarkom za bezbednost hrane Ujedinjenih Arapskih Emirata Marijam bint Mohamed Al-Mheiri je bilo reči o mogućnostima za povećanje obima robne razmene između dve zemlje i saradnji u drugim privrednim oblastima. Al-Mheiri je istakla veliku zainteresovanost Emirata za prehrambene proizvode iz naše zemlje, posebno za goveđe i ovčije meso, i izrazila nadu da će u što skorijem roku biti završen proces sertifikacije kako bi se uvoz hrane iz Srbije odvijao nesmetano. Ona je također najavila da će u aprilu iduće godine Srbiju posetiti velika privredna delegacija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, koja će na poslovnom forumu sa našim privrednicima razgovarati o narednim koracima za povećanje robne razmene dve zemlje i o novim investicijama iz Emirata u Srbiju. Ljajić je pozvao privrednike iz Ujedinjenih Arapskih Emirata da investiraju u Srbiju, posebno u oblasti stočarstva i mesne industrije, u kojima postoji veliki potencijal za širenje i dalji razvoj. On je naveo i da će vlada Srbije u narednom periodu posebnu pažnju posvetiti unapređenju banjskog i zdravstvenog turizma, dodajući da i u toj sferi ima mogućnosti za investicije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata.